Radovi na ovom projektu počeli su u avgustu 2016. godine, dok su radovi na samom projektu Gornji horizonti počeli još u bivšoj Jugoslaviji. Hidroelektrana Dabar trebala bi koštati u konačnici oko 600 miliona konvertibilnih maraka. Trenutno je u toku izgradnja tunela koji će u budućnosti spajati akumulaciju u Nevesinjskom polju i postrojenje na obodu Dabarskog polja. Druga faza će se graditi u suradnji sa kineskim investitorom. Izuzev dovodnog tunela i pristupnih tunela i ulazne građevine koji se trenutno radi, će graditi sve ostale objekte u sistemu hidroelektrane Dabar, a to podrazumijeva brana Pošćenje, mašinska zgrada, cjevovod pod pritiskom, kanal kroz Dabarsko polje, dalekovod. Projektom Gornji horizonti predviđa se djelomično prebacivanje voda iz Gatačkog i Nevesinskog polja preko Dabarskog i Fatničkog polja u akumulaciju Bilećkog jezera. Ekolozi upozoravaju na negativne posljedice po životnu sredinu, posebno na rijeke Bregavu, Bunu, Bunicu i Park prirode Hutovo blato. Već vidimo posljedice na Hutovo blatu gdje je vode sve manje i manje. Znači samim tim smanjenjem količine vode će doći do ugrožavanja vrsta, određenih akvatičnih vrsta kao što su naša endemska mekusna pastrnka. Ako se iz gornjih horizonata pušta par kubika u podzemlje vode, vjerovatno će izlaziti višak na Hutovo blato, ali ako oni nisu napunjeni, to puštanje od par kubika, desetke u podzemlje, u prazne vodonosnice, vodonosnike te u podzemlju. Šta to znači na Hutovo blato? Vjerovatno ne znači ništa. Za projekat je urađena studija zaštite sredine u skladu sa svim standardima na osnovu koje je dobivena ekološka dozvola. Obaveza investitora povod o privrednoj saglasnosti je da sačuva minimum od 30 miliona kubika vode u akumulaciji tokom sušnih perioda. Mi ćemo u toku sušnom periodu, kada nema dovoljna količine vode ni u rijekama Buna, Bunica i Bregava, mi ćemo dio naše vode koji smo prikupili u periodu velikih voda da ispuštamo i na taj način povećavamo minimalni tok pomenutih rijeka. Gledajući globalne promjene i količinu padavina koja varira iz godine u godinu, niko, znači, ne može da predvidi to. Ja znam da je to teoretski, u teoriji je fino zamišljeno, ali da li je to u praksi izvodljivo, to je drugo pitanje. Pored hidroelektrane Dabar, projekat Gornji horizonti podrazumijeva gradnju hidroelektrane Nevesinje i hidroelektrane Bileća. Čitav projekat u konačnici bi trebao koštati više od milijardu konvertibilnih maraka.